Na teritoriji grada Pirota gotov je četvrti kilometar sa 180 mesta i grade se još dva objekta, ne da bi se povećao kapacitet, nego da bi se popravili uslovi. Jer smo mi u ovu akciju krenuli kada je vreme zadržavanja migranata bilo 24 do 48 sati, a sada je 6 do 7 meseci, pa se uslovi normalno ne mogu zadržati na onom nivou. Dakle, na teritoriji vašeg okruga postoji ovaj centar koji ima kapacitet oko 80 mesta, bit će u Pirotu taj od 200 do 250 u zavisnosti od strukture porodica.